I ovu godinu, ali i protekle dvije, je komunikacija između predsjednika i premijera koja u mnogo čemu paralizira mnoge stvari u ovoj državi. Čuli smo jučer predsjednika Milanovića koji je poprilično oštro komentirao vodstvo Europske unije. Rekao je da je to, ako se ne varam, nikako je vodstvo Europske unije i da oni nisu izabrani. Štete li takve izjave Hrvatskoj? Mislim, sad se više ne odnosi to na komunikaciju između njega i predsjednika. Sad on ide na jednu višu razinu. Ako govorimo o vodstvu Europske unije, vodstvo Europske unije je političko vodstvo, isto tako kao što je vodstvo Hrvatske političko vodstvo. Ako Ured Europskog javnog tužitelja istražuje Europsku komisiju i Ursulu von der Leyen zbog malverzacija u nabavi medicinske opreme za vrijeme COVID krize, onda je legitimno to reći. Europska komisija je i naša komisija. I ako ja smatram da Ursula von der Leyen svoj posao ne radi dobro i da se nije u stanju nositi sa izazovima pred kojima se nalazi Europska unija, ja na to imam pravo reći. Uostalom, ja sam to i rekao. Prije 2,5 mjeseca govorio sam na konferenciji PESA, Partije europskih socijalista, ukazao sam upravo na te probleme u funkcioniranju Europske komisije pod vodstvom Ursule von der Leyen i moje kolegice i kolege iz Europske unije su me za to nagradili pljeskom. Jer se i oni sa mnom slažu da ova komisija, nažalost, nije na razini zadatka. I to ne bježimo od toga da kažemo. Europska komisija nije tu sama zbog sebe, ona je tu zbog nas. Građanki i građana Europske unije, pa tako i građanki i građana Hrvatske. Ako ne radi svoj posao dobro, onda ćemo o tome otvoreno govoriti. Europska komisija u ovom trenutku, na čelu sa EPP-ovkom, Ursulom von der Leyen, nije na razini zadatka. Svoj posao bi trebali raditi puno bolje. Za to su masno plaćeni.